Grad Čačak je prvi put ove godine uz dosadašnju redovnu novčanu pomoć za novorođenčad darivao 10 poklon kartica, vaučera iz Akse u vrednosti od 50.000 dinara po vaučeru za bebe koje su rođene tokom praznika. Prvu karticu uz tradicionalni dukat dobila je prva beba rođena u 2022. godini. Pomoćnik gradonačelnika Miroslav Petković danas je poklonio 9 vaučera majkama dece koja su rođena za božićne praznike, kada na svet došlo 6 dečaka i 3 devojčice. Petković je jednu od kartica simbolično uručio porodilji Mariji Karanac, a ostale koje će biti date majkama predao doktorki Veri Vojinović. Inače, grad Čačak redovno iz budžeta izdvaja sredstva od po 10.000 dinara za prvo i drugo dete, 20.000 za treće i 30.000 dinara za četvrto i svako sledeće. Prema rečima Petkovića, ovaj poklon mamama u vrednosti od 500.000 dinara pokazuje dobru volju grada Čačka da još više pomogne u povećanju nataliteta u našem gradu, što je jedan od glavnih ciljeva lokalne politike, navodi se u saopštenju.